put oslobođenja, put povjerenja. Olujno nevrijeme, praćeno kišom i gradom veličine limuna, prouzrokovalo je brojne štete u okolini Banja Luke, na području Prijedora i Podkozarja. Poplavljeni su podrumi, saobraćajnice, a grad je nanio i veliku štetu na poljoprivrednim usjevima i automobilima. Prijedorski voćari kažu da je šteta na ovogodišnjem rodu i do 90%. U okolini Banja Luke stradali su i krovovi kuća i dvorišnih objekata. U protivgradnoj preventivi Republike Srpske kažu da su prije zabrane kontrole leta da se djeluje ispalili 25 protivgradnih raketa na području Prijedora, što nije bilo dovoljno. Jako nevrijeme noćas je zahvatilo i Istru. U samo 2 sata zabilježeno je više od 10.000 udara munja. Prema navodima specijaliziranog meteoportala Istramet, razvile su se i 2 vrlo snažne oluje, jedna kod Rovinja, a druga kod Umaga. U selu Petrovija, nedaleko od Umaga, munja je udarila u mjesno groblje gdje je zapalila stablo i izazvala požar. Nevrijeme je zahvatilo i Pulu, gdje je nakratko padao grad veličine šljive. Sedmica koja je pred nama bit će uglavnom u znaku kiše, pljuskova i grmljavine, više u Bosni nego u Hercegovini. Potpredsjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Jadranki Lokmić-Misirača i predsjedniku suda Bosne i Hercegovine Ranku Debevecu nepoznate osobe uputile su prijetnje smrću. Obavješteni su nadležni policijski organi koji istražuju slučaj i rade na otkrivanju počinilaca. VSTV osudio pritisak na nezavisnost pravosuđa, a posebno prijetnje ugrožavanjem sigurnosti. Oglasio se i predsjednik VSTV-a. Najnovije prijetnje nosiocima pravosudnih funkcija u Bosni i Hercegovini pokazuju koliko je pravosuđe izloženo pritisku. Uvjeren sam da takvoj vrsti pritisaka neće popustiti. Pritisaka je bilo i ranije, ali su u posljednje vrijeme veoma učestali. Nije bilo puno otkrivenih počinilaca. Na zahtjev Milorada Dodika, kolegi Narodne skupštine Republike Srpske, trebao bi sutra odrediti termin sjednice na kojoj bi se odbacio izvještaj Komisije za Srebrenicu iz 2004. godine. Potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić smatra da Dodikov zahtjev potvrđuje strah od pobjede istine i pravde koju priznaje cijeli civilizovani svijet. Dodik je ranije tvrdio da su tokom rada komisije članovi ukazivali na zloupotrebu izvještaja, ograničen mandat rada na bošnjačke žrtve te na činjenicu da komisija nije istražno tijelo. Predstavnici opozicije prisustvovat će sutrašnjoj sjednici kolegija. Lider NDP-a Dragan Čavić izjavio je da će odlučiti hoće li prisustvovati posebnoj sjednici Skupštine, jer, kako istakao, nema potrebe da se saziva na ovu temu. U proteklih 14 godina, otkako je izvještaj podnijela komisija koja je imenovala vlada Dragana Mikerevića i njoj je podnijela izvještaj, u tih proteklih 14 godina bilo je dovoljno vremena da ova vlada izvrši reviziju tog izvještaja i eventualno formira novu komisiju, utvrdi novo činjenično stanje i završi cijeli posao. Ovako imam utisak da se ovo može vrlo lako ubaciti u kolosijek izbornih konfrontacija, a mislim da Republici Srpskoj u ovim okolnostima najmanje trebaju konfrontacije, posebno po ovako osjetljivoj temi. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić ustalasao je region, tvrdi da ima dokaze da vrh MUP-a Republike Srpske dila drogu. Analitičari smatraju da su izjave bez konkretnih imena i dokaza populističke i političke jer su izbori za nepuna 3 mjeseca. MUP-a Republike Srpske drži i kontroliše drogu u Banja Luci. Iza toga čvrsto stojim, imam dosta argumenata za to i ako nam se ukaže prilika, a nadam se da će nam se ukazati prilika sada u oktobru, dokazat ćemo da vrh MUP-a Republike Srpske stoji iza droge u Banja Luci i poručujem roditeljima i građanu, čuvajte svoju djecu od takvog vrha policije jer oni kontrolišu dovoz droge u Banja Luku. Prepucavanja su nastavljena. Nije dugo trebalo da reaguje i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. On je spreman prodati i narod i republiku i obraz i čast koje je odavno bacio pod noge samo da bi zadržao stolicu u Sarajevu sa koje pljuje na Republiku Srpsku, a koja mu garantuje sigurnost od procesuiranja na sudu. Ako čovjek na poziciji ministra bezbjednosti sa čvrstim argumentima o dilanju droge, kao što on kaže, nema mogućnosti da pokrene postupak o kriminalu, onda je potpuno nesposoban ili je samo lažov bez ikakvog argumenta koji i dalje pokušava da blati institucije Republike Srpske kao i ranije.
Činjenica je da postoje situacije u kojima su i policajci učestvovali u preprodaji droge. Ipak za javno izgovorenu riječ trebaju dokazi. Ovo što je sada na sceni klasična je predizborna retorika, tvrdi naš sagovornik. On bi kao ozbiljan političar to trebao dokazati. Pokazati nekim dokumentom. Odnosno, on ima poluge preko ove agencije za istrage i zaštitu. On ima različite poluge da to pokuša dokazati. Potpredsjednica SDS-a Aleksandra Pandurević smatra da Dragan Mektić ima dokaze za svoje tvrdnje. Svuda svi znamo ko su narkodileri u toj sredini. Ako vidite ljude koji voze automobile od 200-300 hiljada maraka, imaju bezbroj stanova, svaka sredina zna da su narkodileri, pa molim vas, u istočnom Sarajevu ste imate situacije gdje u određene lokacije policija neće da ulazi i da izvrši pretresa. Svi znamo da se u tim kafićima diluje droga. Činjenica je da su izbori uskoro i da ovako javno izgovorene riječi daju na važnosti u ovom slučaju poziciji i opoziciji. Očigledno da je ovo sad političko takmičenje radi izbora, a da zapravo nije cilj da se dokaže jedna od tih tvrdnji. Potrošnja droge u Bosni i Hercegovini je u porastu, ali je još relativno niska u poređenju sa drugim evropskim zemljama. Preko Kosova droga stiže u Srbiju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i dalje u Evropu. Svi u svom naselju prepoznaju one koji su uključeni u posao sa drogama, a još su na slobodi. Činjenica je da se nedovoljno radi na hapšenju i suzbijanju preprodaje droga. Umjesto priče potrebno je konkretno djelovanje. Savez za promjene od danas nastupa pod novim imenom Savez za pobjedu. Lideri opozicionih stranaka uvjereni su da će Savez za pobjedu ostvariti dobre rezultate na predstojećim izborima. Sigurni su da imaju bolju izbornu kombinaciju u odnosu na protivnike. Oni su dugo, predugo i ljudi moraju biti svjesni činjenice da će sve ostati isto kad bi oni pobjedili. Na svu sreću neće, uvjeren sam da ćemo pobijediti i donijeti novo, drugačije i bolje Republike Srpskoj. Ubjeđeni smo u veliku pobjedu koalicije okupljene oko Saveza za pobjedu i svjesni činjenice da ćemo u narednih nešto više od 2 mjeseca snagom naših argumenata doći do svakog čovjeka. Jedan od prvih koraka bit će zakon o ispitivanju porijekla imovine. Naravno, nama treba zakon koji će definisati potpuno novi obrazac sukoba interesa. Treba nam vlada Republike Srpske koja će se baviti poreskim rasterećenjima i rasterećenjima rada. Tužilaštvo kantona Sarajevo podnijeće žalbu na prvostepenu presudu kantonalnog suda kojom je odbačena optužnica protiv Ljube i Bekrije Seferovića u slučaju Dženan Memić. U nepravosnažnoj presudi stoji da Seferovići nisu krivi za smrt Dženana Memića. Više od 2 godine to govori i porodica Memić. Sinoć su na protestima na trgu ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu 8. put zatražili pravdu. Hiljade okupljenih izviždalo je glavnu kantonalnu tužiteljku Dalidu Burzić. Moris Memić tvrdi da je opstruisala istragu i uzela mito od nekoliko stotina hiljada maraka. Ova presuda ne znači da istraga mora prestati. Istraga nikad ne prestaje. Tužilaštvo BiH mora nastaviti voditi istragu. Kantonalno tužilaštvo ne može voditi više istragu. Ne možemo sami sebi suditi. Zato postoji sistem da sudi onima koji nisu savjesni. Ovdje sistem ne želi da sankcioniše one koji su namjerno zataškavali ubistvo. I ovaj postupak koji će još trajati koristi da bi opravdao to neprocesuiranje. Izviždana je Jelisa Mutap, Dženanova djevojka koja je bila s njim 8. februara 2016. kada je Dženan na za sada nepoznat način zadobio povrede zbog kojih je nakon 7 dana preminuo. Ona mora progovoriti, ona nema amnezije, ona je lagala od početka, ja sam to znao, ali tužilaštvo nije slušalo, u stvari tužilaštvo je nju pokrivalo. Jer Dalida Burzić je meni lično rekla ja nju ne dam. Ne znam šta je to značilo, ja nju ne dam. Znači, Dženan je otišao, Alisa ga je odvela u smrt i ona kaže ja nju ne dam i da ćeš ti Dalida i sebe i nju. Zvižduke su dobile stranke i političari koji ovaj slučaj koriste u promotivne svrhe, ali i ignorišu proteste. Nerazjašnjene su okolnosti smrti i Davida Dragičevića. Njegov otac Davor rekao je da je ovo pravda za cijeli narod koji je u opasnosti od korumpirane vlasti. Kome treba država? Jel treba vama ovdje država koja će posle izbora, znate šta će uraditi? Zadnji čin njihov koji im treba,
legalizacija ubistava djece. Slučaj Jeve Memić i Dragičević zasigurno možemo okarakterisati kao pravne presedane, a oba procesa pokazala su da tvrdnje tužilaštva i MUP-a nisu u koliziji s istinom. Greškom ili namjerom brojne propuste napravile su institucije. Za to vrijeme građani čekaju samo jedno. Mostarci će sutra obilježiti 14. godišnjicu obnove Starog mosta, svjetskog spomenika mira, kako je vjekovima spajao obale i ljude, stari je dobio i novu ulogu da pokuša približiti zaraćene strane i premostiti duboke podjele među ljudima. Svijet je 9. novembra 1993. godine sa užasom posmatrao kako artiljerija i tenkovi Hrvatskog vijeća odbrane ruše Stari most. Po okončanju rata počeli su razgovori o obnovi mosta. Evropski administrator za Mostar Hans Košnik odmah je ponudio gradonačelniku istočnog dijela Safetu Ručeviću da iz sredstava Evropske unije bude obnovljen. Obzirom da tadašnji zapadno-mostarski političari nisu prihvatili sudjelovanje u projektu, Ručević je odbio Košnikov prijedlog. Bio je stava da most predstavlja simbol svih naroda i da treba biti obnavljan u zajedničkom projektu. Već 1997. godine ideja je dobila međunarodnu podršku. Glavni partneri bili su UNESCO, grad Mostar i Svjetska banka. Bile su uključene i Hrvatska, Italija, Holandija, Turska, Francuska i Luksemburg. Iste godine počelo je i vađenje kamena. Prvi dio Starog mosta na površini. Dočekali smo jedan dan, prije svega dan u koji su Mostarci čvrsto vjerovali, međutim bilo je mnogo skeptika da će početi ovako brzo i efikasno na izvjetan način obnova izgradnja starog grada i starog mosta u Mostaru. Mostar je to zaslužio. Patnja i destrukcija kroz koju je Mostar prošao, žrtve koje je Mostar dao za ideju Bosne i Hercegovine, za ideju zajedničkog i multietničkog stvarnog življenja, ne samo deklarativnog nego istinskog, za ideju da u ovakvom napaćenom gradu, u ovakvom napaćenom okruženju oko nas pružamo ruke istoku i zapadu u želji da stvaramo i zajednički grad i zajedničku državu. Ceremonija svečanog otvaranja Starog mosta 23. jula 2004. godine bila je svjetski spektakl i taj događaj bio je pečat svjetske pobjede mira. Predsjedništvo je nakon obnove svim zemljama donatorima dodijelilo posebnu državnu nagradu. Među dobitnicima ovog velikog priznanja, jednoglasnom odlukom tadašnjih članova predsjedništva, bio je i Safet Ručević, koji je već ranije od UNESCO-a primio i plaketu Mahatma Gandhi. Sretan sam što smo uspjeli da napravimo most koji nije inat ćuprija nego spomenik mira. Izgradnjom Starog mosta nisu premoštene samo obale, nego su udareni novi temelji suživota BiH i balkanskih naroda, ali i temelji Europe i moderne demokratske evropske civilizacije. Ogroman broj turista koji danas posjećuje Mostar ponovo gleda stari mostarski grad u svojoj ljepoti i raskoši. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci igra finalni susret svjetskog prvenstva u Holandiji protiv Irana. Jučerašnjom pobjedom nad Brazilom, osim u finale u Holandiji, naši momci izborili su i plasman u Tokio, koji će 2020. godine biti domaćin paraolimpijskih igara. U Dnevniku 17. toliko, hvala na pažnji, doviđenja.